U Kozarskoj Dubici zasjedao je lokalni parlament. Branka, na dnevnom redu se našao i budžet opštine za ovu godinu. U opštinskoj kasi u ovoj godini biće skoro 9,5 miliona maraka. Budžet je usvojen većinom glasova, ali ne i uz podršku opoziciji. Odbornici opozicionih partija SDS-a i PDP-a napustili su skupštinske klupe. Dok su koalicioni partneri SNSD, DNS i Socijalistička partija, koji u Dubici čine vladajuću strukturu, jednoglasno podržali budžet, predstavnici opozicije SDS i PDP napustili su skupštinske klupe, tvrdeći da je budžet usvojen bez rasprave. To nam nije omogućeno i mi smo bili prinuđeni da ne glasamo u prijedlogu budžeta i da napustimo skupštinsko zasjedanje. 19 glasova za i 7 odbornika opozicije bilo protiv budžeta, oni su danas i napustili sjednicu, bez obzira na njihovo napuštanje sjednice, ishod je isti. Budžet kako god da se pravi, uvek će biti neko nezadovoljan, kako god da radim, znači uvek će biti neki sugestija. Budžet je prošao javnu raspravu, dobili smo saglasnost ministarstva. Neslaganje sa raspodjelom budžeta jedan je od razloga negodovanja opozicije. Vladajuća struktura kaže, uštede su napravljene. Budžet je predimenzioniran, najavljen je u nacrtu kao budžet koji će biti racionalni, koji će biti smanjen i bit će u vidu ušteda. Tu mi ne vidimo nikakve uštede. Najviše se štedilo na boračkoj populaciji, na socijalnim kategorijama. Mi smo govorili ranije i sve što smo rekli, to je tako, smanjenja plate funkcionera, smanjenje naknade odbornicima, ukidanja nekih odeljenja, tako da ogromne su uštede, međutim, ogromna su i dugovanja tim manje su i prihodi. Neslaganja u skupštinskim klupama nisu uticala na najhumaniju odluku sa današnjeg zasjedanja. Svi odbornici odrekli su se 50 maraka od odborničkog dodatka za pomoć u liječenju trogodišnje Sofije Mićević. Pomoći su se pridružili i načelnici odjeljenja u opštinskoj administraciji, kao i načelnik opštine i njegov zamjenik.